Pa danas je u Danubiju su puštena najmodernija linija za proizvodnju testenine italijanske čuvene firme Fava iz Padove. Investicija celokupno vredna negde oko 2 miliona eura. Ova linija ima ogromnu produkciju i daje vrhunski kvalitet testa. Koliko je veliki kapacitet ove linije, na njoj se može za godinu dana napraviti 10.000 tona testine, a u celoj Srbiji se godišnje napravi 25.000 tona. Jasno vam je sve. Mi sa ovom linijom i sa ovom tehnologijom koju smo ovde dobili i sa znanjem koje poseduju zaposleni ovde, uz naravno vrhunsku sirovinu, isto onako kako koriste Barila i ostali, mi ćemo od sutra na tržište Srbije isporučiti u kesicama Danubiusa vrhunski kvalitet testine, isti onakav kakav je u Zari, kakav je u Barili, kakav je u Bujtoniju. Jedino što ćemo biti jeftiniji od njih i što ćemo obradovati, nadam se, naše proizvođače, a svi oni koji probaju našu novu testininu, nadam se da će ostati verni kupci Danubiusa testine. Hvala vam.